a o novom američkom izaslaniku za Kosovo više ćemo saznati od našeg Ivice Puljića koji je u Vašingtonu. Ivice, ko je Richard Grenell? Šta mi znamo o njemu? Ima 53 godine, obrazovan je, magistrirao je na Harvardu, inače se bavio komunikacijama i medijima, bio je glasnogovornik američke misije prijedinjenim narodima od 2001. do 2008. godine. To je čovjek koji je dobro poznato ovdje u Washingtonu i isto tako je jako vezan uz politiku predsjednika Trumpa i osobno predsjednika Trumpa. On je čak bio... Uh, u kombinaciji da postane savjetnik za nacionalnu sigurnost nakon što je John Bolton uh, dobio otkaz u Bijeloj kući, no nakon toga ipak nije dobio taj uh, posao. Da podsjetim kad spominjem Boltona da je on bio ključna osoba Trumpove administracije koja je podržavala dakle, tu mogućnost razvijene teritorije između Kosova i Srbije. U svakom slučaju Richard Grenell je čovjek koji u Njemačkoj se smatra kontroverznom osobom kao veleposlanik Sjedinja američke država koji upozore nekoliko puta da se ne miješa u Njemačke u unutarnje poslove. Čak je jednom nazvan kao čovjek koji se ponaša poput nekog visokog komesara, neke okupacijone sile, što svakako nisu prijatni riječi za čuti. Sve u svemu on je upočivao kritike na račun njemačke politike prema NATO Savezu i, i recimo Iranu, nakon čega njemci nisu birali riječi kada su govorili o njemu. Bio je čest gost prije što je otišao u Berlin, čest gost kao analitičar na Fox news koja je dakle potpuno jedna desničarska medijska organizacija, a i sam njegov rad je bio što se tiče komunikacija medija za što on stručnjak je bio okrenut prema desnici. U izjavi za jedan opet desničarski mediji, Bright Bright je rekao da se nada da će uspjeti pomoći u jačanju desnice u Europi. I zanimljivo da ga je Trump pominjao prošlog tjedna na Općoj skupštini Ujedinjenih naroda kada se govorilo o dekriminalizaciji homoseksual, homoseksualnosti u svijetu, da ga je postavio kao kontakt čovjeka između Washingtona i te globalne inicijative, jer naime, Grenell je najviše rangirani otvoreni homoseksualac u Trumpovoj administraciji. Očekuje se da će on biti izravan u razgovorima, oštar i da bi mogao donijeti neki rezultat, iako je malo iznenađenje da je postavljen praktično samo nekoliko dana nakon što je postavljen Matthew Palmer za posebnog izaslanika za Balkan. Hvala puno Ivice. Uživo iz Vašingtona bio je to naš Ivica Puljić.